Koristim priliku da svim pripadnicima i pripadnicama Vojske Crne Gore čestitam Dan Vojske, datum koji je svakako utkan u crnogorskoj istoriji, kao što je predsjednik opštine kazao, a za nas poseban jer baštini tu hiljadugodišnju tradiciju Crne Gore i Crnogorske vojske. Crna Gora je u svojoj istoriji imali dosta datuma, ali ovaj datum svakako svjedoči upravo o tome da je Crna Gora postojala i postojaće zaista veoma, veoma dug vremenski period. Ono što želim s ponosom istaći jeste da ovaj datum slavimo kao institucije sa najvećim povjerenjem u državi, slavimo kao institucije koja je uvijek na usluzi svojim građanima i to je ono što smo i radili, što nam je cilj bio da u vremenu savremenih izazova Vojska Crne Gore uvijek bude prva koja će preskočiti u nevolji građanima Crne Gore. Pokazivali smo to i pokazivat ćemo i u buduće, bez obzira na izazove koji će se postavljati pred Crnu Goru i pred uopšte naše društvo. Također želim iskoristiti priliku da se predsjedniku opštine Bar i svim građanima Bara najsrdačnije zahvalim na onome što su uradili upravo kako bi ta saradnja između vojske i opštine Bar bila na najvećem mogućem nivou, da im se zahvalim na ono što su investirali da ovaj spomenik dobije izgled zaista i koji zaslužuje. I danas smo svjedoci da je i prilaz i sam spomenik onakav kakav i zaslužuju junaci sa Tuđemila i uopšte crnogorska vojska. Crna Gora sa svojom vojskom se dičila kroz istoriju. Ono što je činjenica sada jeste da je Crna Gora mala, mlada evropska država, ali je prije svega država koja baštini one vrijednosti koje su utkane u samoj povelji Sjevernoatlantskog saveza, a vojska Crne Gore je tome dala nemjerljiv doprinos. Siguran sam da će to nastaviti u narednom periodu i mislim da će vojska tek imati šta da pokaže kada je u pitanju odnosa građanima Crne Gore i prije svega biti im uvijek na usluzi za bilo koju potrebu.